Nastavljene su aktivnosti volontera Kancelarije za mlade koje podrazumevaju promovisanje ovogodišnjeg trećeg po redu Urban Festa. U subotu je u prostorijama Kancelarije održana izložba rok fotografija Marka Ristića, osnivača poznatog online muzičkog magazina Nocturne i oficijalnog fotografa benda Goblini. Pored Marka Ristića, svoje radove predstavio je lokalni rock fotograf Zoran Stanić, zvanični fotograf benda Superhammer iz Indije i zvanični fotograf Serbian Metal Portala. Nakon izuzetno posećene izložbe, početak urbanog aprila nastavljen je u KC kafeu, gde su nastupila tri benda: Regulator iz Vrnjačke Banje, Atomic Shadow iz Beograda i punk band iz Beške Po kratkom postupku. Koordinator Kancelarije za mlade Aleksandar Dragin kaže da se do kraja aprila planira još jedan muzički događaj. Negde već krajem aprila, sada smo u pregovorima, vidimo kako ćemo da organizujemo, da li ćemo da napravimo isto još jedno metal veče, ili ćemo da vidimo da možda to bude hip hop ili DJing. Mislim da bi DJ-evi po nekoj moje proceni možda bili u ovom trenutku još i neko najbolje rešenje. To nije bi bili samo čista komercijala, da. Tu ima zaista dobrih momaka iz Indije. Dragan je ponovio da će zbog velikog interesovanja biti nastavljene projekcije filmova u prostorijama Kancelarije za mlade. Već smo u nekim dogovorima sa Nemanjom Ćeranićem koji će to filmovi biti i neki žanrovi koje želimo da puštamo. Pored koncerta i projekcija filmova bit će održano niz radionica. Jedna od njih je i novinarska, kazao je Aleksandar Dragin. Prema njegovim rečima, mladi sa područja opštine će imati priliku da nauče novinarski zanat i to prezentuju na centralnoj manifestaciji, odnosno Urban Festu, koji se održava od 25. do 28. juna.